Sve što vas interesuje na jednom mestu. Vaša dnevna doza. Prijavite se. Nakon što je objavljena pilot studija Medicinskog fakulteta u Beogradu, koja je pokazala da je samo 6,4% građana steklo kolektivni imunitet, ponovo je buknuo sukob stručnjaka u kriznom štabu. Sve je počelo kada je član kriznog štaba dr. Branimir Nestorović izjavio za medije da sve ovo što se dešava kod nas itekako ima veze sa pričom o stvaranju kolektivnog imuniteta. Ako treba da se razbolite, najbolje je sad da se razbolite, kada je virus relativno slab. Sad je mnogo manji procenat teških pacijenata, izjavio je dr. Nestorović. Sa druge strane, članica kriznog štaba, epidemiolog Darija Kistić-Tepavčević, rekla je da ne treba da se uzdamo u kolektivni imunitet, već da učinimo sve da sprečimo da se u našem organizmu virus umnožava. Također i imunolog Srđan Janković istakao je da on također ne bi mogao da predloži kolektivno zaražavanje. Ne bih stao iza ideje da treba dopustiti zaražavanje u ime bržeg sticanja kolektivnog imuniteta. Tako ćemo razbuktati epidemiju i dobiti veći pritisak na zdravstveni sistem. Prečicom ići do kolektivnog imuniteta nije svrsishodno, ocenio je Janković.